Program vantelesne oplodnje koji se finansira iz gradskog budžeta za sada se odvija dobro, kaže zamenica gradonačelnika Leskovca Jasmina Ranđelović. Sa ovom akcijom krenulo se u martu, a u budžetu grada za 2018. za ove namene predviđeno je 5 miliona dinara, naglašava ona. Visina finansijske pomoći može iznositi do 250.000 dinara po paru u jednoj kalendarskoj godini i može se odobriti jednom paru najviše dva puta. Kriterijumi su da par ima državljanstvo Republike Srbije, da ima prebivalište na teritoriji grada Leskovca najmanje godinu dana pre podnošenja zahteva, da žena u momentu podnošenja zahteva nije navršila 45 godina života. Do sada u ovaj program pozitivno smo ocenili 6 parova i nadam se već sledeće nedelje oni će potpisati ugovor sa gradom i sa klinikom i moći će da krenu u ovaj postupak. S obzirom na to da se javio i veliki broj parova iz drugih opština Jablaničkog okruga, lokalna samouprava u saradnji sa Centrom za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga donela je odluku da aplicira novim projektom kod resornog ministarstva, najavljuje Ranđelovićeva. Moram istaći da je, zahvaljujući Centru za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, skoro sve opštine na teritoriji Jablaničkog okruga sada su u komunikaciji. Ove godine ministarstvo, odnosno kabinet ministarke bez portfelja, zadužene za demografiju i socijalnu politiku, populacijonu politiku, raspisao je javni poziv za sufinansiranje mera populacijone politike na nivou lokalnih samouprava. Ovde mi smo se odazvali kao lokalna samouprava koja već dosta radi na polju unapređenja populacione politike, zajedno sa opštinama Lebane, Medveđa i Vlasotince. Konkurisali smo zajedno zato što je to bio jedan od uslova ovog konkursa, udruživanje lokalnih samouprava sa teritorije jednog okruga. I konkurisali smo zajedno. Oni za sada nemaju mere kojima stimulišu vantelesnu oplodnju, odnosno populacionu politiku, ali pardon, u planu su da to od naredne godine i oni počnu da rade. Na osnovu mišljenja i predloga komisije, nadležno odeljenje donosi rešenje o ispunjenosti uslova za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za vantelesnu oplodnju i na osnovu rešenja se zaključuje ugovor između grada Leskovca i korisnika sredstava. Nakon toga sredstva se na osnovu profakture uplaćuju u zdravstvenoj ustanovi koja će sprovoditi postupak, zaključuje zamenica gradonačelnika Leskovca Jasmina Ranđelović.